U našem gradu danas se oblačno sa kišom, jutro svanulo uz temperaturu od 3, tokom dana do 9 stepeni. Umeren zapadni vetar duva brzinom do 6 metara u sekundi. Vazdušni pritisak je povišen 1011 milibara. Sutra će u Novom Sadu biti malo do umereno oblačno vreme. Jutarnja temperatura biće 2, tokom dana do 9 stepeni. Duvaće slab severoistočnjak brzinom do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje povišen, 1027 milibara. U narednih 5 dana u Novom Sadu promenljivo oblačno do pretežno sunčano vreme, do srede, kada će ponovo padati kiša. Od nedelje temperature vazduha iznad proseka za februar u našem gradu. Jutarnje će se kretati u rasponu od 0 do 5, a dnevne od 9 u subotu do 17 stepeni u ponedeljak. Srčanim bolesnicima i osobama sa respiratornim oboljenjima savjetuje se opreznost zbog očekivanog uticaja biometeorološke situacije. Moguće meteoropatske reakcije su bolovi u kostima, nervoza i glavobolja.